Po dolasku na nekadašnji stadion dočekalo nas je sve što na jednom stadionu ne bi trebalo da bude. Osim što je bio samo jedan gol, na sredini kao sudija stajalo je drvo koje kao da čeka da ocira početak nekog meča koji nikad neće početi. Nekada tribine, danas je pogodno tlo za pošumljavanje, a teren na kome su nekad trčali fudbaleri, danas je idealna livada za parkiranje automobila. Tu smo čak našli nešto u obliku satelita, ali kad smo bolje pogledali, tu je bio nečiji kišobran, koji već odavno, kao i sve u blizini, izgubilo svoju pravu funkciju. Jedino što nam je preostalo jeste da odamo minutu šutnje ovom zaboravljenom fudbalskom zdanju. Najmlađi Kasindoljani slobodno vrijeme umjesto na terenu provode na ulici, nadajući se da će ponovo neko od njih obući dres Kasindola. Prije godinu dana san je sve više postao java zahvaljujući nekolicini entuzijasta koji su i pored teških uslova uspjeli da fudbal vrate u Kasindo. Pa OFK Kasindo je osnovan za vrijeme otadžbinskog rata 1993. godine. Nažalost, jedno vrijeme je bio u stand-by-u, nismo se takmičili i od ove sezone 2008-2009 smo počeli da se takmičimo u okviru treće lige, tačnije regionalna liga Jug. Jedan od najvećih problema u našem društvu su svakako financije, a ovaj problem nije zaobišao ni adresu fudbalskog kluba Kasindo. S obzirom da su najmlađi klub u istočnom Sarajevu, vrlo teško dolazi do materijalnih sredstava. A zahvaljujući najviše opštini Istočna Iliđa, privatnicima i onima koji u fudbalu ne vide neki veliki interes osim da pruže priliku omladini da slobodno vrijeme provode družeći se, ovaj klub i dalje uspjeva da sastavi kraj s krajem. Izuzetno je loša situacija sa terenima za treniranje i igru. Klub nema svoj teren, a za potrebe treniranja i odigravanja prvenstvenih utakmica služi se terenima fudbalskog kluba Slavija i Famos. Saradnja sa ova dva kluba je na izuzetnom nivou, koji u ovim situacijama izlaze u susret najmlađem članu fudbalske porodice grada Istočno Sarajevo. Moram da se zahvalim ovom prilikom opštini Istočna Iliđa, koja je odvojila određena financijska sredstva, minimalna ali prijeko potrebna. Tu je još firma preduzeće u stvari Radis, koje nam je doniralo garnituru dresova i imamo jedan broj, ja bih nazvao prijatelja kluba, koji svojim skromnim financijskim sredstvima pomažu, znači da možemo da imamo novac za utakmice, za putovanja i to je to. Što se tiče klubova, saradnja je takva da evo, mi igramo utakmice na stadionu fudbalskog kluba Famos, znači izašli su nam ljudi u susret, omogućili nam to. Fudbalski klub Slavija također nam je dala jednu garnituru dresova, neku sportsku opremu. Željeznica iz Trnova, igramo prijateljske utakmice i tako, to je sve na nekom medije prijateljskom odnosu. Inače, klub se takmiči u trećoj ligi Republike Srpske i nalaze se na odličnom drugom mjestu. Uspjeh kluba, s obzirom na financijsku i infrastrukturnu situaciju, je zadovoljavajući, a ambicije, ukoliko se ostvari materijalni uslovi, su mnogo veće. Nije da sam zadovoljan, sam prezadovoljan, jer u ovoj ekipi imamo trenutno 11 igrača koji imaju do 21. godine. Znači, sve fudbalske ekipe baziraju se na mlađim igračima. Tako da smo okupili ovu mlađu djecu koja se igrala u Famusa u Slaviji, nešto igrala u omladinskom fudbalskom klubu Kasindo koji je bilo prekinuo, evo opet nastao s radom. Tako da sam zadovoljni, pošto nismo imali dobrih uslova, znači za pripreme, smo fizički vršili snijegom u sali. Ovo nam je treća utakmica i odigrali smo dvije prijateljske, jednu sa Željeznicom, dobili je 2-1, jednu sa Famusom. Izgubili smo 4-1, ali sam zadovoljan. Ipak i pored lošeg stanja na stadionu Vojkovićima nas je dočekala porodična atmosfera. Jedna toplina kakvu samo treća liga Republike Srpske može da pruži. Igrači su sa sudijom na ti, a za nekom pretjeranom policijskom zaštitom nema potrebe, tako da su i oni imali svojih 5 minuta odmora. Stiče se utisak da se pravila igre i sudijski kriteriji u hodu mijenjaju. Ipak ovi momci fudbal ne igraju zbog novca, nego iz ljubavi prema zelenom tepihu i lopti. Kada se na sve to dodaju navijači koji svojim sočnim komentarima i prozivanjima sa tribine čine susret još ugodnijim, onda dobijete potpunu sliku o fudbalskom klubu Kasindo. I sve dok se fudbal igra radi fudbala, a ne radi nekog interesa, rezultati sami po sebi dolaze. Naravno, kao svaki sportista, želiš da budeš najbolji, da ideš dalje, znači veći rang. Nažalost, teško sada trenutno da pomislite uopšte na drugu ligu, to je već veća financijski izdaci. Mi ćemo da igramo da budemo najbolji, da budemo prvi, pa šta bude.
Klub još uvijek nema svoje niže kategorije, ali svi u klubu rade na tome da u budućnosti i najmlađi Kasindoljani mogu igrati fudbal u svom kraju, što bi bilo dobro ne samo za Kasindo, nego i za razvoj sporta u istočnom Sarajevu. Planuje da se pokrene jedna škola fudbala, međutim, opet kažem, te financije su glavna kočnica što to nismo uradili sad. Da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svijetu, dokaz je i ovaj klub koji pored svih problema sa kojima se susreću uspijevaju da postignu vrlo dobre rezultate. Entuzijasti su ti koji su uvijek pravili velike stvari i gurali Sizifov kamen do samog vrha brda. Da li će do kraja izdržati OFK Kasindo i duprijeti se svim poteškoćama, ostaje da se vidi. A ovim mladićima možemo samo poželjeti puno sreće i uspjeha u nastojanju da fudbal u Kasindolu dobije svoje mjesto na fudbalskoj mapi Republike Srpske.